Premijer je jasan. Parlamentarna istraga o aferi snimak je gotova, a tužilaštvo je saopštilo rezultate svog rada u tom predmetu. Zato je za DPS to završena priča. Očekujete da će Demokratska partija socijalista da prihvati sugestiju naše političke konkurencije? Šta da radimo, Taširado? Da se diferenciramo kao u dobra stara komunistička vremena? Pa naravno, da je politički direktor rekao ono što je stav naše partije, da nam ne pa na pamet to da radimo. Sugestije, međutim, nisu stigle samo od političke konkurencije. Evropska komisija je jasno u izvještaju napretku Crne Gore tražila politički i pravosudni nastavak rješavanja afere snimak. Ni to, međutim, nije pokolebalo premijera. Ono što je karakterisalo, da kažem, ovu aferu je da je opozicija pokušala da kažem, sistemom političke ucjene animira predstavnike Evropske unije i određenih međunarodnih krugova kako bi, eto, u interesu svoje dalje kooperativnosti, svoje dalje odgovornosti u radu parlamenta obezbijedila, da kažem, po meni, neprimjeren stepen pažnje domaće i međunarodne političke javnosti u odnosu na kvazi argumente koje je opozicija već od prvog dana iznijela ovim povodom. Da su posrijedi pravi, a ne kvazi argumenti, insistiraju u Demokratskom frontu. Savez Miodraga Lekića zato selektivno bojkotuje rad parlamenta, dok se ne ispuni zahtjev Evropske komisije i afera snimak dobije zasluženi epilog. Đukanović se međutim pita šta to znači. Da će šta? Biti odgovoran prema parlamentu u hodu od ulaska u zgradu parlamenta do blagajne, kada treba da podigne platu i kada treba da podigne dnevnice. A da će biti neodgovoran prema radu parlamenta kada bude trebao da svrati u salu u kojoj se održavaju sjednice odbora ili u kojoj se održava plenarna sjednica. U Demokratskom frontu kažu da je premijerov stav očekivan, ali i da je priča o aferi snimak daleko od kraja. Ono što je strašno problematično jeste što DPS i na Cetinju, i u Mojkovcu, i u Petnici koristi potpuno iste mehanizme i ovi izbori će biti pod sjenkom vršenja represije prema građanima ili diskriminacije građana po političkoj pripadnosti. Zato će pokušati da sa ostatkom opozicije nađu rješenje. Medojević očekuje da će narednih dana zauzeti jedinstven stav o premijerovoj poruci, ali loptu prebacuju i na teren SDP-a. SDP će konačno morati da se izjasni da li sada misli isto kao što je mislio prije nekoliko mjeseci, kada je upravo osnovni zaključak SDP bio da DPS sam utvrdi svoju odgovornost. Evo sad je dobio vrlo jasan odgovor od predsjednika DPS-a, koji smo znali i tada, da oni neće raditi ništa. Parlamentarna istraga afere snimak završena je tehničkim izvještajem, bez zahtjeva da politički odgovaraju njeni akteri.